Zbog epidemiološke situacije na području Banja Luke zatvorene su mnoge ustanove kulture. Međutim, novonastala situacija nije spriječila pozorišta u ovom gradu da putem društvenih mreža i službenih YouTube kanala prikazuju online predstave. Tako su svoje publici omogućili da tokom pandemije uživaju gledajući pozorišne komade. Online predstave Dječjeg pozorišta Republike Srpske dostupne su od 23. marta. Prošle sedmice su to bile predstave Crvenkapa, Ukradeni princ, Izgubljena princeza i Nismo svi letači. Mogu vam reći, bila je velika gledanost i nama je iskreno drago zbog toga, jer je to dobar način da skratimo ove dane našoj dragoj djeci u kućama. Evo, još malo proći će sve to. Tim u vezi smo i za ovu sedmicu pripremili tri vrlo interesantna naslova. U srijedu 1. aprila također u 18 časova predstavu Ivica i Marica i u subotu 4. aprila u 18 časova etno spektakl. Mislim da će biti svi vrlo veseli i razdragani zbog toga našu predstavu Folklorna magija, autorski projekat Bonje Lungova. Iako je prvobitna zamisao bila da predstave budu dostupne samo 7 dana iz ovog pozorišta, poručuju da su zbog velike gledanosti ipak odlučili da predstave ne uklanjaju sa društvenih naloga. Istu praksu uvelo i Narodno pozorište Republike Srpske, s tim da će njihove predstave publici biti u opticaju 7 dana. Do sada bile su postavljene predstave Zološka priča 14 te predstava Divlje meso. Uglavnom su sve ove predstave koje smo do sad postavili i koje ćemo postavljati su predstave koje nisu više na repertuaru Narodnog pozorišta Republike Srpske, tako da publika koja nije imala prilike da ih pogleda dok su bile redovno izvođene može da pogleda sada snimak te predstave. I 1. aprila će biti predstava sa male scene Staza divljači i u petak 3. aprila porodične priče. To su neke od naših, kažem, najboljih predstava koje su u posljednjih 20 godina bile na sceni Narodnog pozorišta Republike Srpske. Ukoliko se situacija izazvana virusom korona ne poboljša u narednom periodu, iz teatra poručuju da u svojoj arhivi posjeduju brojne predstave, tako da njihova vjerna publika u ovom periodu neće ostati uskraćena za kulturne sadržaje.